Radnički je iz Sremske Mitrovice put glavnog grada Srbije otputovao sa dozom strepnje, ali i nadanja. Grafičar spada u klub koji ga je brz i efikasan nivo igre, ali je ovoga puta naišao na čvrstu odbranu gosta. Odbranu koja je ovog puta bila na visini zadatka svih 90 minuta igre. Gol odluke je delo Stefana Stanisavljevića u 26. minutu meča. Bila je to akcija momaka u beloj opremi započeta sa svoje polovine terena. 4 tačna dodavanja, lopta stiže do Stanisavljevića koji šutira po veštačkoj travi i ona je završila u donjem uglu golmana domaćina Ivana Guteše 0:1. I u nastavku meča je viđena prava prvenstvena, pre svega takmičarska utakmica. Grafičar je tražio svoju šansu bar za nerešen ishod, ali odbrana gosta na čelu sa kapitenom i golmanom Milošem Ostojićem izdržala sve nalete. Radnički je tako pisao svoju 10. pobedu i 38. bod. U utakmicama 25. kola su ostvareni ovi rezultati. Grafičar Beograd, Radnički Sremska Mitrovica 0:1. Dubočica Leskovac, Mladost Gat, Novi Sad 1:2. Jedinstvo UB, Mačva Šabac 1:0. Metalac, Gornji Milanovac, Sloboda Užice 2:1. Radnički fudbalski klub Novi Sad 1921, Smederevo 1924 0:1. OFK Beograd, Kolubara, Lazarevac 4:1. Radnički Novi Beograd, OFK Vršac 1:0. Tekstilac Rođaci, Inđija, to je Tajers 2:1. Ispred Radničkog je još jedan težak izazov. U prestonicu Srema stiže lider na tabeli OFK Beograd.